Ubistvo Olivera Ivanovića izazvalo je brojne reakcije, osude domaćih i stranih zvaničnika i političkih partija. Srpski političari očekuju temeljnu istragu i oštre sankcije. Dok jedni poručuju da je najvažnije sačuvati mir i stabilnost bez ishitrenih reakcija, drugi su stava da je riječ o najozbiljnijem atentatu u poslednje vrijeme koji bi itekako mogao imati posljedice. I onako napeta atmosfera na Kosovu i Metohiji mogla bi postati još teža. Ubistvo Olivera Ivanovića, pucanje u sve Srbe koje žive na Kosovu i bezuman je teroristički akt koji ugrožava stabilnost ne samo severa Kosova nego i regiona, ocijenio je šef diplomatije Srbije Ivica Dačić. Naravno da je veoma važno sačuvati mir i stabilnost, ali je isto tako veoma važno da se ne samo najoštrije osudi ovaj teroristički akt, nego i da se pronađu počinioci i nalogodavci i da se oni adekvatno kazne. Ivanović je bio najbolji političar sa Kosova koji je razumio politiku, ali baš zbog toga nije bio podoban ni Srbima ni Albancima, smatra potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić. Poručuje da će velika sramota za sve biti ako se ovo ne rasvjetli. Ispada da je bio slobodniji u zatvoru i sigurniji nego na slobodi. Tako da svaka priča je sad apsolutno suvišna. Suština je ovdje da li će se otkriti onaj koji je ubio Olivera Ivanovića ili ne. Verujete li da će se otkriti ko je ubio? Nažalost, ako me iskreno pitate, ne verujem. Da je riječ o profesionalnom ubistvu, čija je akcija dugo pripremana, vjeruje predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun. Smatra da je angažovanjem profesionalnih ubica naručilac želio da se sakrije. Ne treba isključiti mogućnost da je planerima ovog brutalnog atentata bio jedan od ciljeva da se opet na jedan duži period odloži proces nastavka normalizacije odnosa sa ključnim ciljem da se spreči formiranje zajednice srpskih opština. Meni je jako interesantan izveštaj State Departmenta nedavni koji je upozorio na moguće terorističke akcije na Kosovu i Metohiji, imajući u vidu prisustvo radikalnih islamista, ali je upozorio i na moguće incidente i nerede na severu Kosova. Iz Evropske unije stižu oštre osude. Portparolka Maja Kocijančić prenijela je poziv svim stranama na smirenost i uzdržanost kako bi vladavina prava zauzela svoje mjesto. Sada je vrlo važno da vlasti na Kosovu mora da naprave sve to što je potrebno da se odgovorni za ovo ubistvo pronađe i dođe pred lice pravde. U tom smislu naša misija na Kosovo je Lex dati će sve podršku koja je potrebna. Na smirenost poziva i komesar za proširenje Johannes Hahn koji se oglasio na svom Twitter nalogu. Smatra da svi moraju nastupiti odgovorno i tako omogućiti nadležnima detaljnu istragu i privođenje počinioca pravdi. Poručuje da nema alternative za dijalog koji što prije mora biti nastavljen. Ova vijest odjeknula je i u Republici Srpskoj. Predsjednik Milorad Dodik izrazio je saučešće porodici ocjenjujući ubistvo kao zločinački čin. Poručio je da institucije Srbije imaju njegovu punu podršku u pronalasku i kažnjavanju počinioca, ali i sprečavanju, kako kaže, očiglednog pokušaja pravljenja haosa. Taj zločinački čin predstavlja klasičan udar na stabilnost Srbije i sjevernog dijela Kosova, na zalaganje rukovodstva Srbije koje je dalo svoj nemjerljiv doprinos na teškom poslu izgradnje mira i povjerenja među ljudima na Kosmetu. Čini se da je to i tempirano, znači organizovano. Danas u Briselu trebalo da se sastanu predstavnici Prištine i Beograda da pregovaraju dalje oko saradnje Prištine i Beograda. Vi ste vidjeli da je ovaj dan iskorišten upravo i usmjeren da se taj razgovor ne nastavi, da se rješava nekim drugim sredstvima. Telegram saučešće uputila je predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović izražavajući nadu da će počinioci brzo biti privedeni pravdi. Apsolutno strašno i nedopustivo i da očito da pažnja mora biti usmjerena na taj prostor i da se vidi šta se to tamo dešava. Dakle, da li likvidacije te vrste, zbog čega su one postoje i na koji način će stvari biti dovedene tamo u red i na koji način će se sankcionisati, dakle, oni koji su počinioci. To je strašno. To je možda i najozbiljniji politički atentat koji se u posljednje vrijeme desio bilo gdje na prostoru bivše Jugoslavije. Vijest o ubistvu Ivanovića obišla je svijet. Ovaj događaj prenijeli su Independent, Telegraf, TAS, francuski mediji. AP ocjenjuje da će ovaj napad najvjerovatniji pojačati etničke tenzije na Kosovu. Američka agencija Ivanovića opisuje kao jednog od ključnih ljudi na sjeveru Kosova, a BBC izvještava da je ubijen umjereni srpski političar na Kosovu. Ovo kao glavnu vijest na svom sajtu prenosi Russia Today, navodeći da se veliki broj ljudi okupio ispred prostorija sedišta stranke i bolnice. Reuters uz vijest o ubistvu navodi i napuštanje dijaloga s Prištinom.